Priznanje za herojsko delo odbrane otadžbine Trećoj armiji i njenom prištinskom korpusu stiglo je i sa najvišeg i najkompetentnijeg mesta od predsjednika Savezne Republike Jugoslavije i vrhovnog komandanta Slobodana Miloševića. U ovom našem slučaju naša vojska, branioci naše otadžbine pokazali su da zaista u svemu odgovaraju onim legendama na kojima smo svi podizani, o heroizmu našeg naroda, o borbi za slobodu, o tome da je naša zemlja nepobediva, da je narod uvek bio jedinstven i da je narod uvek bio uz vojsku i vojska uz narod kada je zemlji pretila opasnost. Ja bih ovde posebno želeo i javno i pred vama, a i pred licem jugoslovenske javnosti, da posebno pohvalim jedinice i komande Treće armije. Ali od danas i komandantima i komandirima nižih nivoa izneli teret ovog rata, zašto je pojedincima i jedinicama vrhovni komandant i štab vrhovne komande odao zaslužna priznanja. Ukazom vrhovnog komandanta za herojske podvige koji su služili za primjer junaštva i herojstva u odbrani suverenosti, teritorije i ustavnog poretka Savezne Republike Jugoslavije, ordenom narodnog heroja odlikovane su 125. i 549. motorizovane brigade Prištinskog korpusa i 37. motorizovana brigada Užičkog korpusa druge armije u odbrani otadžbine predpočinjena Prištinskom korpusu. Odgovarajuća priznanja dobile su i druge jedinice i pojedinci.